Usluge Narodne kuhinje Crvenog krsta Pirot trenutno koristi 570 lica sa liste materijalno ugroženih stanovnika. Ovaj broj stalno varira i negde do zime dostigne optimalnu cifru od oko 600 korisnika, kaže Sanja Stanković, sekretar Crvenog krsta. Uprkos pandemiji koronavirusa, rad Narodne kuhinje nije prekidan, a veliku pomoć u organizaciji usluga korisnicima pružili su brojni volonteri. Narodna kuhinja nije prekidala sa radom ove godine i promjena broja je bila evidentna kada se proglasila pandemija. Tu smo imali povećanje za nekih 120 korisnika. Vi se sećate da je starijim od 65 bio zabranjen izlazak. Tu smo morali da organizujemo kućnu dostavu za sve njih i ovom prilikom da se zahvalim volonterima bez kojih teško da bismo to mogli da uradimo kako valja, odnosno kako smo ju radili. Na nivou države program Narodnih kuhinja Crvenog krsta koristi oko 33.700 ljudi u 77 opština, a trećinu čine deca. Pored neposrednih primalaca pomoći, tu su i članovi njihovih porodica koji zajedno sa njima dele taj obrok, tako da je broj korisnika verovatno višestruko veći. Za 2/3 korisnika obrok iz Narodne kuhinje je i jedini obrok koji će imati u toku dana.